Danas je održan i iznenadni nenajavljeni sastanak vladajuće koalicije na državnom nivou. U istočno Sarajevo u poslijepodnevnim satima stigli su Elmedin Konaković, Dragan Čović, Borjana Krišto i Zoran Tegeltija. Dodik nakon sastanka uvjerava da su koalicioni odnosi korektni i da će se sastanci današnjeg tipa održavati svaki mjesec. Kazao je Dodik i da se svi razvojni projekti moraju staviti u proceduru na odlučivanje, a najavio je i kreiranje sastanaka sa evropskim predstavnicima o tome šta Evropska unija misli da treba uraditi u Bosni i Hercegovini. Nejasno je čemu kreiranje takvog sastanka. Mišljenje smo davno dobili. 14 ključnih prioriteta je ono što trebamo uraditi i nikakvi sastanci u tu svrhu nisu ni potrebni. Ipak, Elmedin Konaković izražava zadovoljstvo nastavkom politike kompromisa. Veoma smo se složili oko toga da kreiramo na najvišem nivou predstavnici ove strukture sa Evropskom unijom jedan važan sastanak, dogovor o tome kako i šta učiniti i šta Evropska unija sa stanovišta, ono što očekuje u Bosni i Hercegovini, misli da treba da se učini ovdje, a da mi osjetimo vidljive, opipljive benefite u tom pogledu. Razgovarali smo i o tome da se svi razvojni projekti na prostoru čitave Bosne i Hercegovine stave u procedure na odlučivanje i da će shodno gotovosti tih projekata biti spremnosti da donošenje konkretnih odluka. Dogovorili smo se jednako isto tako da svakog mjeseca u zadnjoj dekadi tog mjeseca jedna od struktura bude domaćin našeg sastanka u ovom kapacitetu. To će sada biti strukturi bošnjačkog naroda i oni će odrediti kad je sastanak u aprilu, gdje će biti i mi ćemo biti pozvani da učestvujemo naravno u tom radu. Mislim da upravo to garantuje da se bolje razumijemo, da ne ostavljamo stvari u pretpostavkama, kad govorimo o pretpostavkama da se u pravilu i zavadimo. Mi ne želimo da pravimo sukob. Ovo je, rekao bi, još uvijek jedan snažan početni entuzijazam koji se održava upravo kroz efekte realizacije ovih svih pitanja. Želimo da vidimo što je prije moguće formiranje vlade federacije i tek onda smo imali upotpunjenu strukturu, naravno vlade federacije, predvođenom gospodinom Nikšićem, koja odražava i ovu strukturu na nivou federacije, a to je uglavnom i popuna za svu strukturu na nivou Bosne i Hercegovine sa nivou entiteta i zajedničkih institucija.